Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost grada Tuzla u okviru projekta poboljšanje saradnje i razmjena informacija sa lokalnim medijima u gradu Tuzla upriličilo je završni četvrti informativni sastanak sa lokalnim medijima. Projekat imao za cilj da uspostavi bolju saradnju Roma, pomenutog udruženja i drugih nevladinih organizacija iz romske zajednice. Tom prilikom Indira Bajramović, predsjednica Udruženja žena Romkinja Bolja budućnost grada Tuzla, još jednom je istakla značaj dobre saradnje između tuzlanskih medija i pomenutog udruženja. Pa mi imamo stvarno dobru saradnju, mi smo to naglašavali svaki put kad smo se susretali s medijima. Do sad su bile, ajde da kažemo, tri informativna sastanka. U prvom smo govorili o aktivnostima našeg udruženja, iako su naši mediji stvarno upoznati sa svime što mi radimo. U drugoj je bio naš medijator, govorio je šta on to radi na terenu i kakav je posao u stvari medijatora. To jeste, cilj je bio da se istakne važnost rada medijatora. I treća je bila predstavljanje strateških dokumenata za Rome i Romkinje u Bosni i Hercegovini, tipa strategije za rješavanje problema Roma, akcionih planova i platforme koju je uradilo naše udruženje u saradnji sa ženskom romskom mrežom Uspje. I ovo je zadnja u nizu tih informativnih sastanaka. Danas ćemo govoriti samo o mreži, čisto da vas upoznamo ko su članice mreže i koje smo to aktivnosti imali, za šta smo uradili za 10 godina postojanja mreže. Iz sastanaka sa medijima proistekle su i nove ideje, istakla je Bajramović. Mislim da smo kroz ovaj projekat dobili dobre ideje i od vas samih kao predstavnika i predstavnica medijskih kuća. Dobili smo neke, da kažem, inpute za neke inicijative koje su stvarno dobro došle i to ćemo svakako iskoristiti. I naravno, naša saradnja će se poboljšati još više u svakom slučaju, jer dobili smo saznanje da možemo, kad osjetimo potrebu i kad mislimo da je nešto važno, da možemo imati svakako pratnju medija na terenu. I ovo je možda apel da institucije posvete malo više pažnje, jer sad je jako teško vrijeme za sve građane i građanke Bosne i Hercegovine. Ja uvijek stavljam akcenat na socijalno ugrožene kategorije, pa onda možemo opet staviti akcenat na Rome i Romkinje, da posvete malo više pažnje o položaju tih svih ranjivih kategorija. Još jedan od ciljeva projekta poboljšanje saradnje i razmjena informacija sa lokalnim medijima u gradu Tuzla bio je da se unaprijedi izvještavanje o Romima, smanji govor mržnje i drugi oblici diskriminacije Roma u javnom prostoru. Finansiranje od strane Udruženja BH Novinari i Asocijacije elektronskih medija sredstvima Europske unije.